Hvala i zahvala pripada uzvišenom Allahu dželešanu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio najvećom počastu koju može da da jednog roba, to je da budemo pripadnici dini islama i da budemo sedbenice Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, njegovog miljenika i poslanika i pečata svih vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Neka je hvala dragom gospodaru koji nas okuplja na lijepim mjestima, u lijepom društvu, činijeći zikr, činijeći dobu i obožavajući samo njega jednog. Neka je salavat sela Allahu blagoslov i mir na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, njegove plemente ashabe, na naše šehide i na sve one koji ga slijedi činjeći iskreno dobra djela do sudnjega dana. Draga i cijenjena braćo, tema o kojoj ćemo danas govoriti po meni je jako važna, zato što često puta upadamo u zamku po pitanju ovih stvari. Mi živimo u vremenu kada je nažalost, kada imamo sve manje povjerljivih ljudi oko sebe. Više ličimo na žene nego na muškarca. Nemoš muškarcu, odraslom čovjeku. Čovjek, znači kad kažeš čovjek. Što bi naš stari narod rekao, čovjek. Sve manje čovjeka, a sve više žena koje jedva čekaju da gibete to žena, da ogovaraju, da ne mimete, da prenose tuže riječi, da lažu, da potvaraju. I sve manje imamo dodira sa ljudima u koje imamo povjerenje. I sve je nas manje, a vidite, to smo mi. I onda se postavlja pitanje u toj cijeloj lepezi ljudi, vjernika i sanja, s kim se družimo? I kom je dajemo svoje vrijeme, koje se više nikada neće vratiti? Ako provedemo sat vremena s nekim sanom, taj sat više vam nikad neće doći. I zato je, evo, današnja hutba jeste posjećivanje dobrih ljudi, druženje s njima, izražavanje ljubav i poštovanja prema njima, jer su oni naši ahiretski drugovi. Sve više, evo, sve češće i češće mi sami posvećujemo svoje vrijeme i sjedimo s ljudima od kojih trebamo dunjalu. A sve manje tražimo mjesta i ljude koji će navaljati za naše firme. Prolazimo pored tih mjesta, a ljudi nas zovu. Jedan od primjera jeste Teuba radijallahu anhu, koji je bio ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem, braćo moja. Vjernik se trudi da bude dobar drug, vjernik se trudi da bude dobar jarak, dobar abav. Trudi se da nađe dobrog abava i da svoje vrijeme posvijeti svom dobrom abavu. I kaže, koliko je bitno da tražimo društvo. Kaže, taj Seuban, radijallahu anhu, je bio oslobođeni rob poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik je sam ga oslobodio. Kazao, više nisi moj rob. Ti vidiš god hoćeš, ti si sad sam svoj čovjek. I kaže, došao je njegov babo, njegova porodica iz Jemena. I kažu mu, mi smo došli po tebi da se vratiš sa nama, jer je on iz Jemena. I kad su mu rekli to, on im kaže, da vas Allah ne gleda. Ali ja ne želim, ja sam svoj čovjek, ali ja ne želim da napustim društvo poslanika sa Allahom. Vi se vratite u Jemen, ja ću ostati ovdje sa poslanikom sa Allahom. Kaže, ta isti Seuban je toliko volio poslanika i sa Allahom. I kaže, jednoga dana poslanik i sa Allahom ga vidi blije, bolestan. Kaže, poslanik ili sa vam, Seubane, da se nešto nije desilo, što ti je, nisi dobar, jer vidiš po čovjeku kad nije dobar.
On kaže, poslaniče, kaže, nisam bio dobar, ali sad kad sam tebe vidio, kaj je bolji. Kaže, kad god nisam s tobom, kad se ne družim s tobom, kaže, ja sam tužan. I od te tuge mi toliko tužan, da se on razboli od tuge. Jel kaže, ja te opet na dunjalku ufatim pa te vidim, pa mogu da se družim s tobom. Ali kaže, bili me jedna stvar, kaže, šta ću na Iretu kad ti ćeš tamo biti, ti si poslanik, ti si peca s njim vjerovjesnika. S kim ćeš ti biti? Ko će na selba mislika? Ti ćeš biti sa poslanicima, sa šehidima, ti ćeš biti u visokom društvu. A kaže, ja i ako uđem u džene, kaj ja ću biti na nekim deređenima. I kažu vas Abi, kaže, nijedan je ajt nije više obradovao nego ovaj. I Allah Dželešanu je dao da 69 i 70 ajt sure Nisa bude sebebom Seubana. Pa kaže uzvišeni Allah Dželešanu. Kaže, oni koji su pokorni Allahu i poslaniku, bit će u društvu poslanika, iskreni, šehida i dobri ljudi, kojima je Allah milo svoj dao. Ima, kaže Allah Dželešanu, a kako su oni to, kako je to divno društvo? Mi smo hiljadu puta čuli hadis poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, čovjek će biti na ahiret sa onim koga je volio na dunjalu. Znači, koga čovjek voli na dunjalu, s kim se druži, sa njim će biti na ahiret. I ja vama, evo i sebi postavljam jedno pitanje. Je li vaše društvo ahiretsko društvo? Jesu naši prijatelji oni ljudi sa kojima bi voljeli da provedemo vječnost? Jesu oni oni kojima je gospodar zadovoljan? Jesu ti ljudi oni koji posjeću čovjeka, posjeću mene i tebe kad sjedimo na kari, na poslanika, sada sada mi na sume poslanike ili sam? Ili su to ljudi s kojima sjedimo radi pet para ili radi glas? Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, došao mi jedan ashab i kaže, kad će nastupiti sudnji dan? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, pa kaže, šta ti spremio za sudnji dan? Ja to interesuje to, pa šta ti spremio za sudnji dan? Kaže, on kaže, nisam pripremio mnogo dobrovoljnog posta. Ni ne posti dobrovoljni post, plavo. Kaže, nisam pripremio dobrovoljnog namaza, kaže, nemam plavo sadaki ili dijeli. Ali kaže, ima jedna stvar, kaže, ja volim Allaha i njegovu poslanika. I kaže mu Senik Salasalem tada, kaže ti, čovjek će biti sa onim koga voli. Koga voliš iskreno na dunjalu, Allah Dželešanu će te poživjeti. Inšallah na ahiretu. Koliko god, braćo, vi mislili, kako kaže jedan moj profesor koji je živ, koji je jedan moj pravi odgajatelj, dođe nekad na džumu ovdje i čast neka ga vidi Boga, kaže on, kaže, sine, kad imaš gajbu, kaže, stavi jednu drugu krušku, koliko god da su mi je zdravi, kad tad će i ovi istruti. Vi mislite da ljudi sa kojima se vi družite, ne utiču na vas, pa pogledajte 3-4 dana društvo, promijenite društvo. Pa ćete vidjeti, to bi ja razumio, nisam ja. Pa šta je? Pa to je društvo koje kreira tvoje stavove, tvoje riječi, tvoje misli. Ti uzimaš, ti strijediš onome čemu to društvo. Društvo strijedi. I šta kaže Allah Dželešanu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem? Kaže, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže, budi čvrsto uz onih koji se gospodaru svome moli ujutru i na večer, u želji da njegovu naklonost stekne. Sad ima budi. Jer su oni svi dobri. Pa ima svugdje sveta. Zalutat će neko. Ako je tu minimalna šansa, minimalna rizik, da se pokliziš. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, čovjek je na vjeri svoga prijatelja. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa zato pazite. Pa kaže, pazite s njim se druži. Znači, ako tvoj prijatelj, kakav ti on, ti im reci iskreno, kakav je, sam sebi reci. Takav si ti. Takav si ti. Kako god da je on, kakav si ti? Ti možeš govoriti kad dođeš kući, ovo je ono, to su ti. Kaže, sa njih sada sa mnem, pogledajte ovo. Kaže, dobar sagovor i loš sagovor. Aba, s njim sidiš, piješ kavu. Kaže, slični su prodavaču mirisa
i kovaču. Kaže, prodavač mirisa, ili će ti pokloniti miris, ili ćeš od nje kupiti miris, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ili ako ništa, bar ćeš se namirisati da uđeš u tu radnju. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a kaže kovač, ili će ti, kaže, kad dođeš od njega, čovjek uje, ili će ti, kaže, propržiti odjeću, jer tako je, puno stupenje, ili kaže će ti, ili ćeš, kaže, dobiti loš miris. Sjediš čovjekom na karti, nešto ćeš od njih uzeti. I ti gleda, ili ćeš sjediti sa kovačem, ili ćeš sjediti s onima koji prodaju miris. I zato je toliko bitno, Allah, toliko bitno. I vjerni, kad je bilo s kim, vjerni, ili prije imala savjet, podsjeća sam sebe, nekoga podsjeća na gospodara, ili ako vidi da on treba da savjetuje, on savjetuje da neko bude dobar. Pod smislom dobar, šta mislimo pod smislom dobar? Da je čovjek čestan, neće ukrasti, da neće slagati, da te neće trebati, da klanja, da posti, da... Dobar, ko je dobar? Dobar je onaj, ko je dobar? Pa dobar je onaj za koga Allah Dželešanu je kazao su častom Kur'anu da je dobar i za koga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upisao da je dobar. Niko više nije dobar. Ne možemo za nekog govoriti da je dobar, nema dobar, nismo se nikad i sallam. Znači dobar je onaj koji je opisan na nismo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I za koga gospoda častom Kur'anu daje vas. Kaže na kraju, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže ko obiđe bolesnika ili posjeti svoga brata u ime Allaha, kaže glasnika pozove, melek, i kažu mu, divan si, divan je tvoj hod, korac koji je učinio da posjeti svog brata. I kaže, i u džennetu si sebi mjesto, mjesto pripremio. Braćo, tražite ahiretske prijatelje, ljude koji će vas pomoći da pojačate svoj ahiret, koji će vas pomoći da budete bogobojazni, koji će nas pomoći da više slijedimo sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i s kojim ćemo biti proživljeni na sudnjem danu i koji se ne bi zastidili cijelom narodu da kaže ovo je moj Allah, jer on ne laže, on ne čuka, on ne ide ara, ne ide kamat, nije ubio, ne znam, ne krade i tako da. Molim uzvišeno Allah Dželešanu da nas gospoda na dunjaluku učvrsti sa onima koji su dobri, koji su iskreni, koji su dobri abadi, sa kojima je gospodar zadovoljen i koji slijede sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allah Dželešanu da nas na ahiretu gospodar proživi u društvu naših miljenika i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da nas proživi uz ashabe, uz vjerovjesnike, šehide, iskrene i dobre ljude. Braćo, ja vas ovo pozivam na ovaj novi način. Ako Bog inša Allah, aktivno učestvujem u ovom projektu, da da će biti stvar koju vrijedi doći, a to je inša Allah u subotu, da dođete u Skenderiju na veće muslimanske duhovnosti, gdje ćemo živjeti stvarno nešto što je u našem narodu malo povačeno i gdje ćete moći da čujete Hazu Sulejmana Bogaja koji će nas evo napajati, koji nije, evo, trenutno samo Sarajevo, kojim se obradujemo, gdje ćemo slušati Kur'an, učiti vaje i zikriti uzvišenom Allahu Dželešanu u subotu, inša Allah, imate ovdje oglas i pozivam vas opet, nije teško naći druga ako hoš da ga tražiš. Mi znamo koja su to mjesta, ne možeš u kafani tražiti sebi ženu. Ne možeš u kafani sebi tražiti ženu. I lavala iskreno da tražiš na mjestu gdje je alkohol, gdje je prostitucija. Tu ne možeš tražiti lavala, tu možeš naći samo problem. A zato Allah ovo kući šta možeš naći? Možeš naći gospodara i možeš naći ljude koji su predani uzvišenom Allahu Dželešanu. Tako da svakog ponedjeljka možete tražiti gospodara i svoje ababe ovdje iza jacije namaza, slušajući siru poslanika sallallahu alejhi ve sellem ovdje do mjeseca Ramazana ćemo držati da malo se podsjetimo na život poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allah da nas učvrsti i da nas ovako kao što nas okuplja u ovoj Allahovoj kući vodi u džennet, spasi džennet.